direktor opšte bolnice Pirot, Goran Petrović ističe da je 2019. godina bila teška za njih, baš kao i za sve zdravstvene ustanove u Srbiji, zbog velike novine u radu posle prelaska na novi način finansiranja. Naime, od 1. januara ove godine, umjesto finansiranja po kapacitetima, odnosno broju kreveta, prešlo se na finansiranje po učinku. Cilj je da se pacijenti što manje zadržavaju u bolnicama, a da ima što više dijagnostičkih procedura i operativnih zahvata. Zdravstvene ustanove se ocenjuju na tromesečnom nivou. Petrović je zadovoljan prvim rezultatima. Mi smo u početku se malo slabije snašli, malo našom neozbiljnošću, što bi ja rekao, jer svaka promjena traži promjenu i svesti kod čoveka da shvati da nešto novo mora da se prihvati i da se krene. Tako da taj neki ciljni koeficijent koji smo trebali da imali od jedinice, mi smo u prvom kvartalu bili 0,8, u drugom 0,9, treći kvartal smo već iznad jedinice, što znači da idem uzlaznom putanjom i nadam se da će četvrti kvartal biti pozitivan za nas. Zašto je to bitno? Zato što na osnovu tog koeficijenta mi dobijemo takozvana varijabilna sredstva i omogućavamo finansiranje i lekova i sanitetskog potrošnog materijala, a vremenom će to biti jedan od osnova za stimulacije lekara koji dobro rade, odnosno za povećanje plata po osnovu učinka. Također, što se tiče kvaliteta, mi smo jedina opšta bolnica u Srbiji koja u sva tri kvartala dobila kompletnu ocenu peticu. Pored nas jedino institut za ortopediju Banjica ima ocenu 5, ipak je to ustanova tercijarnog nivoa, ali ako se uzme u obzir da su samo dve ustanove bile pozitivne što se tiče kvaliteta, ja sam prezadovoljan. To praktično znači da je opšta bolnica Pirot po kvalitetu među najboljim u Srbiji u okviru drugog programa poboljšanja zdravstva u Srbiji koji finansira Evropska unija. U ovoj godini zabeležen je protest zaposlenih, a jedan od razloga bio je kvar na aparatu i sistemu za anesteziju u operativnom bloku. Kvar aparata koji je se desio jeste postojao, ali je pozvat ugovoreni serviser koji je kvar aparata uklonio najmanje moguće broku. Znači, ako kažemo da je kvar bio 16. septembra, da je prijavljeno 17. septembra, a da su serviseri to rešili 19. septembra, jasno vam je da brže od toga nije ni moglo da bude. Drugi deo problema koji je bio sa razvodom gasova, u opštoj bolnici postoji 4 sistema odvojena za razvod gasova medicinskih, problem je bio samo u jednom sistemu, što znači da smo mi 3 sistema mogli da koristimo, a ovaj četvrti sistem koji ima probleme sa prisustvom vlage, mi smo u skladu sa zakonskim odredbama i procedurama uradili i izmenili planove finansijske, javne nabavke, sproveli sve procedure i sada imamo kompletno ispitan i pouzdan i siguran sistem, odnosno ispravan sistem za upotrebu. Što znači da trenutno u opštoj bolnici svi aparati za anesteziju su uredno servisirani, svi oni imaju svoje sertifikate, zavisnosti od starosti aparata, kontrole se rade na 6 meseci ili na godinu dana, kompletan sistem razvodnih gasova ispravan, problema za pacijenata nije ni bilo, niti ih ima sad. Opšta bolnica Pirot u nedelju 22. decembra sprovodi još jednu akciju besplatnih preventivnih pregleda. U vremenu od 8 do 16 sati radit će se internistički pregledi, tumor markeri ovarijuma i ultrazvučni pregledi abdomena.